Sloba nije koristio alkohol tokom pregleda mu je odrađena krvna slika. Pevač Sloba Vasić prevežen je u urgentni centar, sada su isplivali novi detalji. Inače, kako izvor za Kurir navodi, Sloba je bio uznemiren kada je stigao. Sloba je dovežen privatnim kolima u urgentni centar, bio je vidno uznemiren i imao je drhtavicu. Sve vreme je osjećao pritisak u glavi, a sve to zbog stresne situacije koja mu se dogodila, rekao izvor za Kurir. Kako izvor dalje navodi, Sloba nije koristio alkohola, tokom pregleda mu je odrađena krvna slika.